Azarić je u 9 kola sakupio 7 poena i zasluženo po treći put poneo titulu najboljeg šahiste na pojedinačnom prvenstvu opštine. U posljednjem kolu je remizirao sa Moldovanovićem, što mu je bilo dovoljno da sačuva lidersku poziciju. Drugo mesto, zahvaljujući Buholcu, osvojio je Nikola Gajin, treći je bio Ivković, obojica sa po 6,5 poena. Slede Miloš Stanković iz Koko sa po 6 poena, Radulović, Vukašin Grčić i Moldovanović osvojili su po 5,5 poena, po 5 sakupili su Okilj, Ilija i Jovan Vuković i Nikolin i tako dalje. Najbolji su dobili novčane nagrade. Najmlađi učesnik turnira je bila Mila Radenković, najbolji kadet Vukašin Grčić, najstariji učesnik prvenstva Dragan Radulović, a nagrađena je i Marija Stanković. Osvojio sam ukoliko 6,5 poena. Drago mi je turnir protekao bez bilo kakve neprijatnosti, što je do sad meni ovo 13. inače prvenstvo opštine. Ovo je najmasovnije do sada prvenstvo opštine. Svojom igrom sam zadovoljan, organizacijom pogotovo. Imali smo sve uslove, zahvaljujući mesne zajednice, sve su nam odobrili. Turnir je bio veoma dobro organizovan. Šah klub Sremac je prvi put bio domaćin ovog velikog takmičenja koji je okupio najveći broj šahista do sada. Domaćini nisu zaboravili da zahvale onima koji su pomogli i ovo prvenstvo i koji pomažu klub. Zahvalnice je Željko Skopljak, predsjednik kluba, uručio za Đorđa Radinovića, predsjednika opštine Stara Pazova, Velibora Katića, načelnika za sport i omladinu, Ljubanu Skopljaku, predsjedniku saveta mesne zajednice Vojka i Miodragu Stankoviću, sudiji na prvenstvu. Protekao je u najboljem redu, veliki interes publike je bio tokom svih 9 dana, sala je uvijek bila puna. Nije mi se ispunila želja da domaći igrač bude prvak, ali sam izuzetno zadovoljan igrama domaćih takmičara i posvećenošću koju su pružili tokom celog turnira. Inače, i ovo prvenstvo je pokazalo da je Šakovski savez opštine doneo pravu odluku kada je odlučio da ga posle Belegiša i Stare Pazove ove godine organizuje u Vojki.